U programu pored djece sa smetnjama u razvoju i lica sa invaliditetom iz javne ustanove Dnevni centar Pljevlja i NVU Zračak Nade učestvuju i javna ustanova, Škola za osnovno muzičko obrazovanje Pljevlja, Osnovna škola Salko Aljković, Boško Buha, Ristan Pavlović, zatim Osnovna škola Mihajlo Žugić, Gimnazija Tanasije Pejatović, Javna predškolska ustanova Eko Bajka i Vaspitna jedinica Đepeto, KUD Pljevlja, KUD Volođa, zatim Gradski tamburaški orkestar Pljevlja, Anastasija Vojinović, Plesni klub Sonrisa i mnogi volonteri. Planirali smo 28. decembra da organizujemo novogodišnji program sve djece u gradu, djeca grada za grad, u kojoj će učestvovati i muzička škola i Plesni klub Sonrisa, djeca iz Dnevnog centra Pljevlja, Zračka Nade, djeca iz osnovnih škola, djeca iz srednjih škola. Pokušat ćemo napraviti novogodišnji program u kojem bi uključili svu djecu grada. Decembar je obilježen mnogobrojnim aktivnostima koje su realizovali u javnoj ustanovi Dnevni centar, a novogodišnja priredba bit će pečat na uspješan period ove ustanove, korisnika, ali i zaposlenih. Šaljemo tu poruku podrške svi zajedno i uključenosti, solidarnosti, da budemo zajedno, da zajedno stvaramo i da pokažemo kako je neophodno da se uključimo u sve sfere društva. Dakle, 28. decembra u 18 sati u javnoj ustanovi Centar za kulturu, novogodišnji program Djeca za djecu.